Sina i Svetoga Duha. Čuli ste Sveto Evanđelje današnje, priča, također jedna od mnogih poučnih priča, gdje Gospod isceljuje đavo imane ili opsednute ljude, ali vidi kako je premudrost Božja, nešto se ne može objasniti. Oni kao demoni, kao sile tame, prepoznaju da je Hristos Mesija i oslovljavaju kao Sinom Božim nazivaju. A ljudi ne ispovedaju Gospoda Isusa Hrista kao Sina Božim. Pa Hristovi su narodnici Fariseji i Sadukeji ga izdaše, a Rimljani naravno pogubiše. Vidite koliki ljudski pad može da bude. Patrijarh Pavle je svoje vremenu besedama znao da kaže čovjek je biće kome se mogu i anđeli obradovati i Gospod, a koga se može nečastiti i postiditi. Vidi koliko ljudski pad može da bude. Koliko je to opasna i strašna stvar kada zli duhovi za posebno telo, bilo čije, pa ga muče, bacaju u vodu, u vatru, lome, istrpljuju. Kolika je stalna i veća borba protiv sile, sila tame, a kolika je Gospodnja sila u reči kojom isceljuje, da automatski sile tame napuštaju onoga koga su naposljeli. Tako su i apostoli dobili tu moć da to isto čine. Ali naravno imenom Gospodnje. Jer moramo napraviti razliku. Nikada onaj koji isceljuje nekoga koji je bolestan od duha, tame ili besova, ne može da radi i kaže ja te isterujem, nego imenom Gospoda Isusa Hrista. Čak u molitvama Vračevske, Kozme i Damjana obraćamo se nečastivom rečima đavolu zapovedati Gospodu da napustiš telo sluge pa ti pomene se ime. Idi u mjesto pusta, bezbudna, gdje niko živi ne obitava. Znači mi se direktno obraćamo neprijatelju Boga i ljudskog roda. Smatramo ga kao duhovnu konkretnu ličnost i lično mu se obraćamo, kao što lično obraćamo i Bogu. To je jako bitno. Ali to naravno ne mogu laici i civili, nego mogu samo naravno sveštenici blagodaću Božjom, koje su dobili naravno tajnu ruku položenja. Naša borba je neprekidna sa silama tame. Gledajte u današnjem svijetu kolika je borba dobro i zla. Kolika je borba svetosti i tame. Koliko mi moramo da budemo svetli da bi pobedili tamo. Mnogo moramo da se trudimo, podvizavamo i molimo. Ali način koji nam je dat kao ljudima koji žive u svetu, za razliku od podvižnika koji žive u manastirima ili su očevi, se žive tamo negdje daleko i mole se za čitav svet. Velika je borba, da nekada čak ne prepoznamo zlo, a zlo ima jako opasne i lukave mehanizme. I danas nas vrlo lako može uvući u svoje tamne okrilje, da nismo toga ni svjesni. Zato se molimo da nam Gospod prosvjeti, da nam da snage, da otvori ne samo ovaj fizički vid, nego duhovni vid. Da sagledamo i da prepoznamo. Imamo iz putovanja svetog apostola Pavla, njegova misionarska, kada je sa Varnavom zajedno bila jedna žena koja je govorila istinu da oni jesu poslanici Božji. Ali apostol Pavle je prokleo i ona je zanemila. Sad ćemo reći zašto. Zato što je u toj ženi bio pogađački duh. A to je jedan od prvih simptoma koji možemo znati da je neko zaposljednut. Ako neko ima pogađački duh, onda znamo da ga je nečasti uzimno svoje. A zato se molimo i trudimo da se sačuvamo svega, da to kažemo molitvi, izbavi nas od zloga, izbavi nas od zla. A zlo je svuda prisutno i tamo udara gdje ga najbolje očekuje. A to se naoružajemo postom, naoružajemo se molitvom, naoružajemo se čvrstom, nepokolebljivom verom u vaskrsla Hrista. Kao vojnici na frontu, tako i mi kao vojnici Hristovi, sa molitvom, sa kacigom spasenja, sa krstom kao oružjem, kao evanđeljem, kao štitom, se borio protiv sila tame. I uvijek, čineći pravilno, bez žurbe krstno znamenje, prizivamo anđele i štitimo se od lukavog koji beži. I jedini znak koga se ovo boji najjače oružje je upravo krst. Velika je sila u znaci krsta. Velika je sila u Hristovom imenu kada spomenemo.
Čak kada se dešava, kada iskušenja dođe u snu, kada ne možemo da se prekrstimo, prizovemo ime Gospodnje i kažemo: Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj mi grešne. I Gospodnje ime progoni sile tame. Tako i mi nastavimo se boriti protiv sila tame, dobrotom, ljubavlju, smirenjem, pokajanjem, praštanjem, razumevanjem ljudskih grehova i tuđih grehova i svojih grehova, svesni budemo svoje grešnosti, nikada ne smatramo sebe da smo mi neki veliki, visoki, moćni. Gospode, taj u čijim rukama se nalazi svoj život i smrt. Stradanje je neophodno, to znate, bez stradanja nema spasenja. Također, bez iskušenja nema spasenja. Evo, bliži nas je kraj posta i da sa radošću dočekamo Petrov dan, ako Bog da zdravlja, i da se pričestimo, naravno, i da nastavimo dalje, da idemo putem Kristovim kako nam je Gospod zapovedio i rekao. Nikad nemojmo gubiti nadu, nikakve bolesti ne smiju da nas odvoje od Hrista, da postoje trenutka ovog zemaljskog života, da nam Hristos bude na usnama. I kada budemo napuštali ovaj svet, da kažemo: Gospode, šta se moglo očekivati od nas mali, ništa mi greši. I da u svojoj grešnosti znamo gdje smo, gdje pripadamo. Neka Gospod usliši molitve vaše, neka vam da snage da pobedimo svako zlo u sebi i oko sebe, da širimo samo ljubav, mir, ali da čuvamo svoje, da ne damo svoje, jer ćemo tako biti svetosavski narod, pravoslavni, koji imao velike pretke, koji su krvi u svojom, zadužili sve nas da budemo ono što jesmo i da ne damo svoju veru. Neka Gospod bude s nama u sve dane našeg života do kraja svijeta i vijeka. Amen.